Prva tura je gotova. Evo kako izgleda. Wow. Pogledajte ove koščice. Kako se odvoje. To je nevjerovatno. Ali, nikakvi začini, nikakvi derivati, samo kuhinska sol, dobra kava i ulje. Ovo je druga tura i ostalo je za treće ture 4 komada. Druga, treća, prva. Rikverc i stop. Ovako izgledaju ribe kad majstor kuhinje prži.